činjenica da su promijenjeni protokoli vrlo brzo i očito i pritisak hrvatske vlasti da su konačno doživjeli ozbiljno to što se dogodilo, bez obzira bila bomba ili ne. Ja mislim da je to svakako dobro i da se ovako nešto više ne smije ponoviti. Ali isto tako, mislim da nije dobro da stvaramo nekakav dojam ratne psihoze u hrvatskoj javnosti. Moguće, mi ne znamo, ali moguće da se radi o incidentu koji se više neće ponoviti. Evo, ne sviđa mi se to potenciranje priče o aviobombi dok istraga nije završena. Dakle, imam osjećaj da nas se želi dovesti, da se naciju želi dovesti u nekakvo stanje ratne psihoze, iako mi stvarno u ovom trenutku imamo rat u Europi, ali ipak još uvijek ne i hvala Bogu da je tako rat u Hrvatskoj.